Operacija Koridor Vojske Republike Srpske smatra se jednom od najbriljantnijih operacija u toku posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini. Probijanje koridora kroz Posavinu bila je bitka nad bitkama, kojom je poslije 40 dana prekida uspostavljen kontinuitet teritorije Republike Srpske i daljna komunikacija prema Srbiji. Operacija Koridor bila je ključ opstanka srpskog naroda izvan Srbije i temelj Republike Srpske. Akcija Koridor počela je nakon što su snage HVO-a za uzimanje Modriće presekle kopneni put između zapadnog dila Srpske i tadašnje Sao sa istočnim dilom Srpske i Srbijom. U to vrijeme u U Banja Lučkom porodilištu umrlo je 12 beba zbog nedostatka kiselnika koji se u porodilište nije mogao dopremiti ni kopnenim ni vazdušnim putem. Akciju u koridor 1992. izvele su združene jedinice Vojske Republike Srpske i Srpske Vojske Krajine protiv vojnih i paravojnih snaga muslimansko-hrvatske koalicije. Ovom bitkom oslobođeni su Modrića, Odžak, Dervinta i Brod. Kompletna vojna operacija proboja i obezbeđivanja koridora završena je 6. oktobra 1992. godine izlaskom Srpske Vojske na rijeku Savu na prostoru Broda. Vojna operacija proboj koridora trajala je od 14. do 28. juna na prostorima cijele Posavine, čime je okončana 42 dana duga kopnena vazdušna blokada zapadnog dijela Republike Srpske i Republike Srpske krajine sa oko 1,5 milionom stanovnika. U akciji Koridor 1992. koja je označena kao sudbonosna, poginula su 273 borca Vojske Republike Srpske, 70 boraca Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i 70 boraca Vojske Republike Srpske krajine. Ranjeno je 1918 boraca.